Toten u 20 sekundi. Televizija Banat. 16. sednica skupština grada Vršca održati će se u četvrtak 21. aprila sa početkom u 9 sati. Na dnevnom redu biće 24 tačke. Odbornici će razmatrati izvještaj o radu gradske uprave i ustanova i preduzeća čije osnivač grad. Informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javno komunalnih preduzeća 2. oktobar, izmene i dopune planova detaljne regulacije za nekoliko lokacija i više odluka o uspostavljanju prava službenosti na različitim katastarskim parcelama i njihovom otuđenju. Grad Vršac objavio je poziv za podnošenje predloga za dodelu javne priznanja, nagrada za životno delo, povelja grada Vršca i zvanje počestnim građanim Vršca. Priznanje su ustanovljene radi odavanja pozivnih počesti organizacijama i pojedincima za izuzetne rezultate postignute u različitim oblastima privrede, nauke, umetnosti i sporta i drugim društvenim oblastima. Obrazloženi predlozi dostavljaju se poštom ili lično na pisarnicu Gradske uprave do 16. maja. Uskršnji bazar pod pokrovitestom turističke organizacije opština Alibunar i opština Alibunar bit će održan 20. i 21. aprila. Bazar će biti humanitarnog karaktera sa motivom da se pomogne Adrianu Jerini, kome je diagnostifikovan Burkitov limfom. Bazar će biti održan na platou Doma kulture u Alibunaru u periodu 9 do 14 časova. Kulturni centar Vršac u sradnji s ambasadom Češke od 18. do 20. aprila organizuje trodnevnu reviju švedskog filma. Sve projekcije počinju u 18. sati i ulazi sloboda. Futboleri opaka vršca u 22. kola u Srpske ligi Vojvodina napravili su još jedan siguran korak ka prvoj ligi. Na gostovanju u Zrenjaninu savladali su radnički sa 3-2. Vršćane još 8 kola deli do više granka. Sljedeće kolo igra se u sredu 20. aprila. Na stadionu pod Kulom dolazi Tisa iz Adorijana. Utakmica počinje u 16.30. Sportski savez opština Alibunar organizuje humanitarni turnir u malom futbolu. Turnir će se održati 21. aprila, a sportski savez poziva sve sportske prijatelje da uzmu učešće na ovom turniru kako bi pomogli svom sugrađaninu Adrianu Jerini iz Vladimirovca. Do kraja dana u vrstu vedro i svežije uz najvišu dnevnu temperaturu do 11. 120 sekundi, televizije Banat.